Otkrivenje Jovanovo, 13. glava. Dve zveri. I videh zver kako izlazi iz mora, koja je imala 10 rogova i 7 glava, a na njenim rogovima 10 kruna i njenim glavama bogohulna imena. I zver koju videh beše kao panter, i noge joj behu kao medveda, a usta joj behu kao lava. I aždaja joj dade svoju moć i svoj presto i veliku vlast. I videh jednu od njenih glava kao da je ranjena na smrt, ali njena smrtna rana bi izlečena. I zadivi se sva zemlja i pođe za zveri, i pokloniše se aždaji što dade vlast toj zveri, pokloniše se i zveri govoreći, ko je ravan zveri i ko može ratovati s njom. I dadoše joj se usta koja govore velike reči i hule, i dade joj se vlast da tako radi 42 meseca. I otvori usta da huli na Boga, da pohuli na njegovo ime i na njegov šator, na one koji imaju svoj šator na nebu. I dade joj se da zarati na sve svete i da ih pobedi, i dade joj se vlast nad svakim plemenom i narodom i jezikom i narodnošću. I klanjaće joj se svi koji stanuju na zemlji, čije ime od postanka sveta nije upisano u životnoj knjizi jagnjeta koje je zaklano. Ko ima uho, neka čuje. Ko u ropstvo vodi, i sam će u ropstvo otići. Ko bude mačem ubijao, mora i sam od mača da pogine. Ovde je istrajnost i vera svetih. I videh drugu zver, kako izlazi iz zemlje, i imala je dva roga kao u jagnjeta i govoraše kao aždaja. I ona je izvršavala vlast prve zveri pred njom i učinila da se zemlja i njeni stanovnici klanjaju prvoj zveri, čija je smrtna rana zalečena. I ona činjaše velika čudesa, tako da i vatru s neba spusti na zemlju pred ljudima. Ona je zavodila stanovnike zemlje čudesima koja su je bila dana da ih čini pred zveru, govoreći stanovnicima zemlje da načine lik zveri koja je imala ranu od mača i ostala živa. I dade joj se da oživi lik zveri i da lik zveri progovori, te da učini da budu pobijeni svi koji se ne poklone liku te zveri. I učini da svi, mali i veliki, bogati i siromašni, slobodni i robovi, načine sebi žig na svojoj desnoj ruci ili na svom čelu, da niko ne može ni kupiti ni prodati sem onoga ko ima žig, ime zveri ili broj njegova imena. Ovde je mudrost. Ko ima um, neka izračuna broj zveri, jer je čovekov broj, a njen je broj 666.